Veliki pozdrav poštovani gledalci, uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ovaj 5. maj je prijatan kada je vreme u pitanju, mislim da je negde u okolini Pirota danas bilo i kiša, čula se grmljavina negde oko 14 sati, tako će biti i narednih dana, nestabilno onako pravo prolećno vreme. Svi se negde željno nadamo i suncu i onako jednom kontinuitetu u dobrom vremenu. Što se tiče današnjeg dana, ostaće zabeleženo ili upamćujem po mnogo, mnogo važnih dešavanja. Ono sa sigurnošću što obeležava današnji dan jeste početak rada postrojenja za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji Pirot. Pričamo o svim aktivnostima regionalne deponije u prethodnom periodu, dugo je najavljivana i sama linija za sekundarnu separaciju, ceo proces izgradnje linije i praktično puštanje pogona u rad trajao je 3 godine. Bili smo na licu mesta, to obeležimo, između ostalog pričat ćemo i o grejnoj sezoni koja je završena i o tome šta očekuje gradsku toplanu u novoj grejnoj sezoni od 15. oktobra. Pored ostalog, govorimo i o projektima Muzeja Poniševlja na konkursu Ministarstva kulture i informisanja. Od 4 prijavljena, odobrena su 2 interesantna projekta. Između ostalog, najavit ćemo neka interesantna dešavanja kao i festival Internacionalnog studentskog teatra. Na ovaj način se negde nastavlja saradnja grada Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti. Najavit ćemo jedan lep teniski turnir, zaista mnogo razloga da ostanete uz nas. Počela sa radom sekundarna separacija otpada na regionalnoj deponiji Pirot. Ministarstvo kulture i informisanja finansira realizaciju 2 projekta Muzeja Poniševlja. Festival Internacionalnog studentskog teatra i u Pirotu. Poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali bum! Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Kao što ste mogli da čujete i u generalnoj najavi, danas i današnji dan obeležava početak rada linije za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji Pirot. Postupak izgradnje i pokretanja ovog pogona trajao je pune 3 godine, nabavljena je vredna savremena oprema. Ovo je novina u okrugu, ali i korak ka cirkularnoj ekonomiji. Plastika, metal, tekstil i papir. Umesto u ćeliji regionalne deponije, od sada na liniju za sekundarnu separaciju otpada. Posle toga na tržište reciklažne industrije. Efekti ovakvog pogona su višestruki. Prvi pozitivni efekt je smanjujemo đubre koje deponujemo i na taj način štedimo deponiju koja će duže trajati. Drugi pozitivan efekt je što od nečega što ljudi bacaju, mi pravimo novac. Ovde će biti zaposleno 9 radnika. Postrojenje je samoodrživo, a predstavlja i korak dalje ka cirkularnoj ekonomiji. Lakša sekundarna separacija biće uz primarnu selekciju otpada, za šta će građanima kroz saradnju grada, komunalca i deponije biti podeljene namenske kante. Značaj ulaganja u ovu oblast za okrug ističe i direktor deponije. Grad Pirot i ceo okrug mapira na karti Srbije, na ekološkoj karti Srbije kao odgovorna sredina koja vodi računa i primenjuje evropske standarde u delu upravljanja neopasnim otpadom, znači od primarne selekcije, sekundarne separacije, kompostana. Projekat kompostane za pretvaranje biorazgradivog otpada u biođubrivo vredan je 3,5 miliona evra, a još 2,5 miliona koštaće širenje deponije na novu ćeliju. I to će, kao i sekundarna separacija, biti realizovano uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine, navodi Vasić. Najavljuje još ulaganja. Želimo da uradimo i jedan mali reciklažni centar za građevinski otpad. U ovoj godini očekujem da i regionalna deponija, i komunalac, i vodovod idu još korak dalje da pravimo solarnu energanu. Želimo da, dakle, što je moguće više, radimo na uštedi, da budemo nezavisniji. Ovde će se praviti solarna elektrana od 150 kW i to je svemir u odnosu na ono što smo nekad počeli i u odnosu na ono što 90% opština u Srbiji, nažalost, i dalje radi. Samo deponuju otpad.
To više nije slučaj u Pirotu. Izgradnja linije za sekundarnu separaciju otpada trajala je 3 godine. Pre zvaničnog početka funkcionisanja bio je i probni rad. Vrednost projekta je oko 2 miliona evra. U Pirotu je 15. aprila zvanično završena grejna sezona. Gradska toplana sve do 3. maja bila je u pripravnosti zbog promenjivih vremenskih uslova. Ove godine, kažu, u toplani nije bilo nikakvih problema sa snabdevanjem gasa za ovu grejnu sezonu, za grejnu sezonu koja je završena, da čujemo detalje i da vidimo šta ih očekuje i šta sve nas koji se grejemo na ovaj sistem očekuje od 15. oktobra. Tokom letnjih meseci ekipe gradske toplane uradit će redovni godišnji remont postrojenja i toplovoda. Prema rečima direktora toplane Bratislava Ćirića, ova grejna sezona je završena uspešno. Planiran je remont kao i svake godine. To je, da kažem, neki period kada mi pripremamo naše postrojenje za već sledeću grejnu sezonu. Ja, kako volim da kažem, ono što je za sve sad kraj grejne sezone, za gradsku toplanu je to već početak sledeće, jer eto, ulazimo polako u remont, ulazimo polako u neke investicije koje smo planirali planom i programom krajem prošle godine, krećemo sa realizacijom tog plana i programa do samog početka sledeće grejne sezone. I dalje traje akcija besplatnog priključka na sistem daljinskog grejanja, gde će novi potrošači koji budu zainteresovani biti oslobođeni plaćanja svih taksi. Što se tiče Tigrovog naselja, mi ćemo u narednim danima imati ovaj sastanak sa stanarima, odnosno stanovnicima jedne ulice u Tigrovom naselju, gde smo još prošle godine pokrenuli priču da taj deo, pošto tamo prolazi, mogu da kažem, relativno nov toplovod, da to iskoristimo i da to Tigrovo naselje, koje, mogu da kažem, ima veliki broj individualnih ložišta u tim kućama, da napravimo neki pilot projekat da ljudi vide da je to zaista jedan dobar način grejanja, pre svega komforan, drugo više nije ni tako skup s obzirom na situaciju sa ostalim energentima, mogu da kažem da je čak jedan od jeftinijih. Ćirić očekuje da neće biti problema uprkos energetskoj krizi za iduću grejnu sezonu, koja bi trebala da počne 15. oktobra. Ministarstvo unutrašnjih poslova, tačnije pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za borbu protiv korupcije Uprave granične policije, uhapsili su 64-godišnjeg FT italijanskog državljanina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo krijumčarenje. Kod osumnjičenog je noćas na graničnom prelazu Gradine na izlazu iz Srbije u džepovima pantalona pronađeno 750 grama investicionog zlata, koje je prethodno kupio kako se sumnja 50.000 evra. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, posle čega će uz krivičnu prijavu biti sproveden posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu. Manifestacija pod nazivom Prvi marš besmrtnog puka Pirot održava se 9. maja povodom Dana pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu, a cilj ove manifestacije je očuvanje kulture sećanja na one koji su dali život i borili se u svim oslobodilačkim i odbrambenim ratovima od 1912. do 1999. godine, saopštava iz besmrtnog puka. Okupljanje učesnika zakazano je za 12 sati na trgu ispred Doma kulture, pola sata kasnije počet će marš besmrtnog puka, u 13 sati polaganje venaca na spomenike Miloradu Mandžiću Lukanjcu i Dragoljubo Milenkoviću Grci na Kaleu. Iz besmrtnog puka navode da manifestacija nema politički karakter, a maršom žele da daju doprinos, kako kažu, revizije istorije. I danas u Hronici govorimo o epidemiološkoj situaciji koja je sve povoljnija na teritoriji Pirotskog okruga, to pokazuju i podaci, ali ako se osvrnemo na sve ono što se dešavalo od početka godine, toliko je i trajao ovaj peti talas epidemije koronavirusa, kažu u zavodu. Stručnjaci su naravno dali i one, da kažemo, posljednje podatke o broju potvrđenih samo u ovom petom talasu epidemije. Od početka godine na teritoriji okruga registrovano je 8477 osoba potvrđenih na COVID-19. Preminulo su 64 osobe. Ono što je dobra vest je da u posljednjih mjesec dana nema preminulih od posljedica COVID infekcije. Na dnevnom nivou se registruje mali broj pozitivnih na koronavirus od zaista velikog broja testiranih. Kumulativne stope su u padu i to je dobra vest. Izašli smo, izlazimo iz tog petog talasa, ali vidjet ćemo šta nas očekuje nadalje.
i Ministarstvo zdravlja svakodnevno i dalje, evo već treća godina, objavljuje nove podatke o broju testiranih i broju novopotvrđenih slučajeva oboljevanja od COVID-19 u posljednje 24 sata od 9181 testirane osobe. COVID je potvrđen kod 597 osoba, nažalost i dalje ima preminulih od COVID infekcije, 4 osobe su preminule u posljednje 24 sata, smanjuje se broj hospitalizovanih, 346 pacijenata je na bolničkom lečenju, od tog broja 23 osobe su na respiratoru. Još jedna od značajnih tema današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu jeste aktivnosti Muzeja Poniševlje. Naime, ove godine Muzej Poniševlje je prijavio 4 projekta na konkurs Ministarstva kulture i informisanja. Ministarstvo će sufinansirati realizaciju 2 projekta iz oblasti kulturnog nasljeđa. Ovoj temi ovog prepodneva koleginica Vanja Mijalkova razgovarala je sa direktorom Muzeja Poniševlja Sašom Jovanovićem. Mi smo u Muzeju Poniševlja, ova ustanova kulture godinama unazad realizuje brojne projekte uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja. Za prethodnih 11 godina realizovano je tačno 23 projekta. Onaj posljednji projekat, tačnije 2 projekta, bit će realizovana tokom ove godine. Vrednost je za oba projekta oko 930.000 dinara. O ovoj temi sa direktorom Muzeja Poniševlja, Sašom Jovanovićem. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da pomenemo ova zadnja 2 projekta koja su odobrena od strane Ministarstva kulture i informisanja, o kojim projektima je reč i kada će početi njihova realizacija. Ovako, krajem godine, do kraja godine traje konkurs Ministarstva kulture i tu muzej tradicionalno već 11 godina konkuriše bar sa jednim projektom. Ove godine smo konkurisali sa 4. Sa nekom nadom da ćemo da prođemo opet makar na jedan, prošli smo 2 i to je, kao što ste i vi rekli, 11. godina za redom kako Muzej Poniševlja prođe bar sa jednim projektom godišnje od strane ministarstva ili ukupno 23. projekat u zadnjih 11 konkursa. Ove godine smo prošli sa projektom Odeća po meri vašoj želji, autor tog projekta su kustosi Mila Panajotović i Aleksandar Repičić. Naime, taj projekat se u stvari sastoji od 2 projekta. Jedan je izdavačkog tipa i to će biti knjiga na jesen. Gotova, to je Odeća u Pirotu i okolinu u periodu od 1880. do 1980. I mi smo već znali da će ta 2.1 da prođe i ovaj prvi smo već i planirali u budžetu, a ovaj drugi projekat je u stvari sama izložba vezana za tu knjigu i planirano je da ta izložba bude održana u novembru mesecu, najvjerovatnije u galeriji našoj Čedomir Krstić, što smo već dogovorili sa direktorkom galerije, a ako Bog da, pošto već je papirologija pri kraju izmene projekta, čega se koči izgradnja naše galerije, možda će biti i u našoj. Ali sve o svemu, projekat do kraja novembra, pošto je i zakonska obaveza da do kraja godine bude projekat završen u celosti. Što se tiče ovog projekta, sada ste rekli da imate i da ste planirali određena sredstva u budžetu. Koja je vrednost ovog projekta i koliko će sam muzej uložiti u realizaciju? Ovaj projekat je preko 90%, ovo što smo dobili, sa samom izložbu preko 90%, oko 90% će biti finansirano od strane Ministarstva kulture, oko 10% sa našim sredstvima, a izdavanje knjige će biti 100% finansirano od, da kaže, našeg budžeta, odnosno budžeta koje nam daje osnivač, i to je negde oko između 600 i 700 hiljada, tako da će ukupno ta 2 projekta koje su kajem vezane, ali smo razdvojili na 2 strane, izdavaštvo i sama izložba, negde preko 1,5 miliona će biti vrednost tog projekta. Pretpostavljamo i takva nam je namjera da to bude jedno kapitalno izdanje, da
sva ona odeća koja se koristila u Pirotu i okolini u periodu od 100 godina bude prezentovana. Veliki deo te odeće se nalazi u muzeju, nažalost nije u izložbenom prostoru, a jedan deo te odeće nam ljudi ili poklanjuju ili vršimo otkup, tako da ćemo, evo, to je ono što je i cilj muzeja, da pošto manji deo je izložen od onih stvari koje imamo, da ono što nismo izložili u postavci, da kroz izdanje ili kroz izložbe bude dostupno našim posetiocima. Što se tiče drugog projekta, njegova vrednost je nešto manja, ali svakako ne manja vrednost same realizacije projekta, odnosno šta je ono što će moći posetioci, građani Pirota i svi oni koji dođu, znamo da je muzej dosta posećen, da vide tokom realizacije ovog drugog projekta. Pa evo ovako, naziv drugog projekta je Korak bliže kulturnom nasljeđu, autor je Milica Ilić, kustos arheolog, i ona je prošle godine po prvi put, da kažem, realizovala deo svoje ideje, a ta ideja je da se sa najmlađom populacijom, sa osnovnoškolcima u nižim razredima, održe radionice, da im se predstavi šta je kulturno nasljeđe, pre svega iz oblasti arheologije, ali i svih drugih oblasti. Odziv dece, učiteljica, učitelji iz škole je bio veoma dobar, komentari su bili veoma dobri, i onda se rodila ideja da drugi deo projekta u stvari bude prezentovanje svih tih kulturnih vrednosti i deci koja pohađaju školu u seoskim sredinama. Koja je vrednost ovog projekta? On je preko 600.000, odobren je negde sa 50%, a onaj drugi deo 50% će biti isto realizovan od strane budžeta Muzeja Ponišavlja, i nadamo se da će i deci, i pre svega iz seoskih škola, da ćemo staviti, da kažem, dostupnost muzeja i da idemo bukvalno njima na noge, u njihove učionice, u njihove škole, da im prikažemo šta sve muzej ima, šta je to kultura, i vidjet ćemo, kažem, deca u gradu su to fenomenalno prihvatila, ja se nadam da će ovaj projekat sad drugi deo biti još bolje prihvaćen od ove druge dece. I direktor, evo za kraj da čujemo, kao što smo malo pre napomenuli, 23 projekta realizovana sa Ministarstvom kulture uz njihovu pomoć, na koji ste projekat najponosniji, da li ima nečeg što bi trebalo u narednom periodu da se uradi, šta smatrate i da li postoji nešto što fali još uvek da se uradi u muzeju kako bi se nekako zaokružila ta neka celina? Pa je ovako, ajde, nije jedan da izdvojim, dva, ovo su sve stručni, ovo sigurno da pitate kustose, oni bi rekli nešto drugo po meni, i sa najvećom vrednošću su dva projekta, jedan je rekonstrukcija krova muzeja koja je, koliko znam, 2016. urađena, i to je bilo nešto infrastrukturno, nešto što se moralo da se uradi u tom trenutku, znači sam objekat zgrade muzeja bio u opasnosti, on je urađen onako kako treba, zaštitili smo muzej. I možda od preprošle godine, ovaj međunarodni preko IPA projekat je jedno novo iskustvo, tu smo se dakle malo više namučili, prvi projekat, a sa ministarstvom je već to uhodano, tako da, evo, po meni ta dva koje su i po sredstvima i ovako infrastrukturno, ali mislim da pitati ljudi iz muzeja da se ne bi složili sa mnom, svakom je svoj projekat, da kažem, najdraži, ali evo, ja bih izdvojio ta dva projekta. Nešto što će se raditi? Pa ajde, malo da najavimo, sledeće subote 14. maja, ako se ne vara, bit će noć muzeja u dvorištu muzeja i u objektu Muzeja Ponišavlja. Autor ove manifestacije je naš kustos Tanja Karanović, ja se nadam da ćete i sa njom sledećih dana baviti razgovor, da ona pozove sve goste i da vam detaljnije kaže o programu. Nakon toga, ona nedelja je manifestacija Muzeji za 10, tako da u tom periodu će po tradiciji isto biti par aktivnosti, bit će
slobodan ulaz za sve posetioce u toj nedelji. To je isto, ja mislim, već 10. godina manifestacije koja se održava i naš muzej je deo te manifestacije, nešto što isto ima, nekada je manifestacija ovde, nekad na prostoru arheološke postavke, odnosno u tvrđavi Kale, ali sve u svemu to je jedna manifestacija koja već dobija svoju tradiciju i koja, sa kojom imamo dobro iskustvo. Hvala vam, direktore, na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama što pratite sve naše aktivnosti, pa se vidimo uskoro opet. Dobra vest je da je sve više kulturnih dešavanja, nekako kako se epidemiološka situacija smirila, tako imamo i veći broj predstava i veći broj ostalih kulturnih dešavanja. To je jedna lepa izložba u petak, o tome ćemo kasnije. A ono što će se početkom naredne nedelje događati u Pirotu jeste internacionalni festival studentskog teatra. U Pirotu narednih dana upravo taj festival, inače on je po 17. put se realizuje u Srbiji, prvi put van Beograda. Pirot je jedan od 4 grada u kojima se organizuje program. Nastavak saradnje Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti i kroz Festival internacionalnog studentskog teatra. Ovu manifestaciju već 17 godina realizuju studenti i studentkinje sa Katedre za menadžment i produkciju pozorišta, radija i kulture. Ove godine je po prvi put od osnivanja odlučili smo se da festival izmestimo iz Beograda i da se on pored Beograda dešava i u Pirotu, Novom Pazaru i Zrenjaninu, i to sve u jednom zanimljivom formatu karavana. Dakle, imat ćemo priliku da na našem karavanu putujemo po Srbiji i izvodimo predstave. Samim tim, zbog saradnje koje Fakultet dramskih umetnosti ima sa gradom Pirotom, mi smo se odlučili da tu saradnju nekako nastavimo i da fest ove godine realizujemo makar jednim delom i u vašem gradu. Program festivala u Pirotu 9. i 10. maja. Ulaz je besplatan. U Domu kulture Pirota biće postavljena izložba Sve dok mi je strah, Sve dok me je strah, koju publika može da vidi, a takođe 9. će se igrati predstava Paklena noć sa Akademije umetnosti u Novom Sadu u 20 časova na trgu ispred Doma kulture. Takođe, 10. maja desit će se takođe deo pratećeg programa, odnosno interaktivne radionice Prepusti se pozorištu, koja će početi u 18.30 u Domu kulture, a odmah zatim u 20 časova 10. maja na trgu ispred Doma kulture igraće se predstava Predah sa Akademije iz Bugarske. Tako da pozivam sve zainteresovane sugrađane da dođu, da nas podrže i da vide šta smo to sve zanimljivo pripremili. Volonteri na festivalu biće učenici specijalizovanog odeljenja Pirotske gimnazije za audio i vizualno-scenske umetnosti, koji su nedavno i posetili Fakultet dramskih umetnosti. Ovogodišnji slogan festivala je Fobofobija, strah od straha. U svakom gradu publika će moći i da se suoči sa svojim fobijama na svojevrsnoj tabli straha, navode organizatori. To je samo deo pratećeg programa u kome su i različite radionice, izložbe i tribine. U glavnom programu je 6 predstava iz Srbije i još 5 država. Rekao smo, još jedna lepa izložba u galeriji Čelimir Krstić, završio se jedan ciklus, a ono što sada sledi je postavka radova Nadežde Markovski, otvaranje izložbe crteža i grafike, retrospektiva opusa između prirode i arhitekture. Inače, ova umetnica rođena je 72. godine u Beogradu, diplomirala na odseku grafika Fakulteta likovnih umetnosti, gde je i magistrirala i doktorirala. Jedan od osnivača umetničke grupe Lik Blau, pokretač časopisa za negovanje klasičnih grafičkih tehnika, pored 8 samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu, učesnik preko 70 kolektivnih izložbi, bijenala i trijenala u Srbiji i inostranstvu. Otvaranje izložbe je u 19.30. 10. maja u galeriji Čedomir Krstić. A već u petak 13. maja u sali Doma kulture, tačnije sali Doma vojske, izvinjavam se, to je mnogo veći prostor, još jedan kulturni događaj, ansambl Doma kulture, održat će koncert pod nazivom Kreštu Sojiće. Nastupit će prvi folklorni ansambl, potom drugi, treći i četvrti folklorni ansambl, ansambl veterana, narodni orkestar, pevačka grupa Gugutke. Koncert počinje u 19 sati, a cena karte je 250 dinara.
Pored kulturnih događaja ređuju se polako i sportska dešavanja. U Pirotu će sredinom maja biti održano tenisko državno prvenstvo za devojčice i dečake do 18 godina. Takmičenje organizuje Teniska akademija Todorović uz podršku lokalne samouprave, sportskog centra i uz nadzor i podršku Teniskog saveza Srbije. Teniska akademija Todorović sredinom maja biće domaćin državnog prvenstva za juniore i juniorke do 18 godina. Prvenstvo će trajati od 14. do 19. maja. Kvalifikaciono i glavno takmičenje će biti na teniskim terenima kraj Nišave. To je najjači turnir iz kalendara Teniskog saveza Srbije, jer postoje samo pet ovakva turnira u različitim kategorijama. Uz pomoć grada i sportskog centra smo dobili organizaciju i poverenje Teniskog saveza Srbije i pored futuresa od $25.000 ovo je za nas najvažniji događaj u ovoj kalendarskoj godini. Već postoje prijavljeni igrači, imamo 32 juniora i 32 juniorke plus kvalifikacioni deo turnira zavisno koliko prijavljenih bude bilo. Sudije na turniru određuje Teniski savez Srbije. Koje sudiju, vrhovnog sudiju i asistente šalje Teniski savez Srbije. To savez određuje u ponedeljak, tako da ćemo tad znati informaciju, ali to su sudije koji sudi međunarodne turnire, tako da tu nema brige oko toga ko će biti, jer su svi podjednako dobri. Da li ima učesnika iz Teniske akademije Todorović? Ne, zato što je ovo turnir do 18 godina, odnosno juniori, a mi nemamo tu uzrasnu grupu, imamo malu decu. Tako da nadam se kroz par godina da će biti učesnika i na državnom prvenstvu do 18 godina iz Teniske akademije Todorović. Učesnici turnira su iz Beograda, Novog Sada, Niša, Kikinde, Požarevca i drugih gradova. Teniska akademija Todorović će u septembru organizovati i futures turnir za nagradu od $25.000. Meni ništa drugo ne preostaje na kraju i ovog izdanja Hronike da vas pozdravim. Pozovem da se naravno ponovo vidimo sutra, najpre u jutarnjem programu, a kasnije i kroz sve informativne emisije. Nismo menjali ništa u programskoj šemi, vidimo se najpre od 8, kao što rekoh u jutarnjem, a prva informativna emisija ovog tipa je u 16.30 dnevnih 1 i naravno novo izdanje Hronike. Prijetno!